Kampanja Tvoj glas je bitan je osnovana 5. januara 2020. godine kao svojevrsna reakcija na mali procenat izlaznosti građana i građanki Bosne i Hercegovine 2018. godine, te je nastala kao svojevrsna reakcija na to da je kampanja ima za cilj, nestranačka kampanja, ima za cilj povećanje izlaznosti na ovogodišnjim izborima, kao i rad na medijskoj i političkoj pismenosti mladih ljudi širom Bosne i Hercegovine. Po uzoru na našu kampanju, ista kampanja osnovana je u Srbiji i Crnoj Gori, tako da trenutno djelujemo preko 50 gradova. Prethodnih nekoliko dana smo radili istraživanje sa građanima i građankama Mostara, koja su nam pokazala da 81% Mostaraca i Mostarki će izaći na ovogodišnje izbore 20. decembra, što smatramo da je jedan fantastičan procenat. Istraživanja su pokazala da 16% neće izaći na izbore, te da je 3% neodlučno. Tako da zaista, uprkos pandemiji i uslovima pandemije, možemo da očekujemo veliku izlaznost građana i građanki Mostara na ovogodišnje izbore 20. decembra ili prosinca. Drugi put sam u Mostaru i ovo je stvarno fenomenalno što se dešava, jer nakon 12 godina imamo lokalne izbore i mislim da ljudi konačno imaju priliku da biraju, da iskažu svoje mišljenje i da djeluju kroz gradsko vijeće koje će biti izabrano. Moja poruka mladima jeste da izađu na izbore, da glasaju i da ne dozvole da bilo ko utiče na njihov izbor, već da se vode svojim idealima i da glasaju za političke partije sa kojima dijele mišljenje.